Bismillahirrahmanirrahim. Pa evo, kao što smo imali priliku čuti, preko 60 godina Novi Travnik nije imao svoju džamiju, nije imao svoju dušu, možemo da kažemo, jer je bilo onih koji su pokušavali da naš bošnjački i muslimanski identitet se izmijeni ovdje, da se polako nestanemo. Međutim, evo, mi smo bili uporni, hvala Allahu Dželešanuhu, i danas smo prisustvovali velikoj svečanosti otvaranju Čašijske džamije i Islamskog centra ovdje u Novom Travniku, što je odgovor na zahtjeve i želje decenijske muslimana Bošnjaka ovih prostora. Ovo smatramo važnim činom, velikom stvari, i ovo smatramo također kao i doprinos suživotu, jer Islam poštuje druge vjere, poštuje pripadnike drugih religija i zalaže se za mir, suživot, saradnju u svakom pogledu. Ja se nadam da će, ako Bog da, i ovaj objekat i džamija i centar biti na tom fonu i da ćemo imati, ako Bog da, sve bolje i bolje rezultate. Srednjobosanski kanton, kada je dobio danas ovaj centar džamija, dobija mnogo. Dobija jedan centar koji odavno nije bio na ovim krajevima i mogućnost da lakše priđete mladima u odgoju i obrazovanju. Jeste, to je jedan od ciljeva ovoga centra, budući da u današnje vrijeme našu omladinu razvlače na sve strane. Između ostalog, evo, imamo disko klubove, imamo sportske prognoze, imamo alkohol, drogu, prostituciju, razne vrste zala koje pokušavaju našu omladinu usmjeriti u krivom smjeru. Ali ovaj centar, ova džamija i svi naši centri i džamije pokušavaju da omladini pokažu pravi put, da omladinu odgajamo u pravom smjeru, onako kako treba, da budu čestiti, pošteni, da brinu o sebi, da brinu za sebe, da se ne uzdaju u druge, da poštuju druge, ali da traže i svoja prava. Na taj način smatramo da ćemo doprinijeti boljem odgoju narednih naših generacija i sveukupnom stanju u našem društvu.